أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Na samom početku želim da vas poselamim našim barih pozdravom, assalamu alaikum, da izrazim dobrodošlicu našim musafirima, našim hafizima, Amar efendi Bašiću, Jasmin efendi Oštrakoviću, Muamer efendi Kadriću i Bajri efendi Deliću, koji su ostavili svoje džemate, ostavili djecu u mektebu, ostavili dakle svoju porodicu, da bi došli, da bi nas zijaretili i da bi s nama zajedno se sjetili Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam u ovom danu, u ovom mjesecu. Jel, jučer smo već sa akšam namazom ušli u mubarek mjeseca, Rabiul Evvela mjeseca, kada je rođen naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Oni će nas, ako Bog da, jednim prigodnim programom podsjetiti, probuditi emocije, podsjetiti na Resulullaha. Ja zahvaljujem Allahu Dželešanuhu koji nas je počastio da se evo okupimo, relativno ispunimo ovu dvoranu i zadovoljimo onaj cilj koji smo bili zacrtali da dođemo i da se okupimo i da obilježimo sjećanje na Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Spomenut ću samo jedan ajet i kerim u kojem uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže: Lime tekuhune ma la tef'alun? Zašto govorite ono što ne radite? Mnogi spominju Allaha, spominju poslanika, spominju da slijede put Kur'ana i spominju da slijede put poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Spominju da žele da slijede zajednicu, spominju svašta nešta, a svojim djelima to ne pokažu. Danas nas je trebalo biti mnogo više ovdje. Danas, budući da je ovo centralna zajednica naše islamske zajednice Bošnjaka Danske, trebalo je da bude u najmanju ruku predstavnika iz svih džemata. Međutim, noćas ih nema. Mi nećemo svoje raspoloženje kvariti time i razmišljanjem o tim negativnim stvarima, ali hoćemo zato da budemo sretni i radosni. Što je nama Allah Dželešanuhu usadio u naša srca volju, želju, vjerovanje i ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da smo odvojili od svojih obaveza, da smo odvojili od svoga slobodnog vremena i došli da se zajedno vidimo po 300 i 400 i više kilometara, došli da se zajedno vidimo, da se promuhabeti, da se družimo, da se zajedno u jednoj sreći i veselju prisjetimo najodabranijeg čovjeka kojeg je uzvišeni Allah Dželešanuhu poslao kao milost svim svjetovima. Ja ne bih dalje dužio, želim da vam se zahvalim što ste došli ovdje, da se zajedno družimo, a prepustio bih da program ide dalje, da nas naši gosti musafiri, da nam uljepšaju, a zaista evo ja sam se imao priliku družiti već dva dana, tri dana sa njima, zaista gdje god dođemo, srce se omekša i ljubav se u srce prema islamu, prema Kur'anu i prema poslaniku alejhi salatu vesselam razbudi, razgali i poveća, što ne su nam da će biti večeras. I na tome učim dovu Allahu Dželešanuhu da naše musafire nagradi i da se svi zajedno ako Bog da time okoristimo. Amin. Selam alejkum.